Dobar dan i zahvaljujem se što ste se odazvali na današnju pres konferenciju pod nazivom 5 do 12. Današnju pres konferenciju organizuje Sindikat uprave Republike Srpske, Sindikat radnika unutrašnjih poslova Republike Srpske, Strukovni sindikat doktora medicine Republike Srpske, Strukovni sindikat medicinskih sestara i tehničara Republike Srpske i Samostalni sindikat radnika u zdravstvu i socijalnoj zaštiti Republike Srpske. Ono što želim da se podsjetimo, da je ovih pet sindikata 13. decembra u Narodnu skupštinu uputilo zahtjev narodnim poslanicima kako bi izvršili dodatni pritisak u vezi sa usklađivanjem zakona o platama sa zakonom o radu, kako bi se naknade za topli obrok i regres posebno izdvojile iz plate. Takva inicijativa urodila je zaključkom Narodne skupštine koji je potpisao potpredsjednik Denis Šulić, a koji obavezuje vladu Republike Srpske da sa sindikatima nastavi razgovore i pripremi zakone o platama u kojima će se posebno iskazati naknade za topli obrok i regres. Sindikat uprave Republike Srpske i ostali sindikati su početkom marta dostavili vladi Republike Srpske zahtjev da vlada Republike Srpske ispoštuje zaključak Narodne skupštine koji je obavezujući, kako bi za 54.117 radnika uredili to, ta pitanja i vratili topli obrok i regres. U međuvremenu imamo i odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koja je donela odluku o dopustivosti meritumu i zakon o platama i naknadama javnih tužioca i sudija u Republici Srpskoj proglasila neustavan jer isti nije usklađen sa Evropskom konvencijom o ljudskim pravima i sa protokolom o provođenju Evropske konvencije u Bosni i Hercegovini. Dakle, jasno je iskazana diskriminacija da ne mogu jedni radnici biti diskriminisani jer svi u ovoj državi moramo imati ista prava. Ukoliko ima 220.000 radnika čije plate nisu regulisane zakonom o platama, imaju pravo na topli obrok i regres, onda ga moraju imati i ovi ljudi koji primaju platu na osnovu zakona o platama. Sindikat uprave Republike Srpske je pre 15 dana održao skupštinu na kojoj je razmotrio interpelaciju koja je politički kvalifikovano pitanje i ukoliko do 29. aprila ove godine ne dobijemo nove zakone u kojima će se posebno iskazati naknade za topli obrok i regres, sindikat uprave će zajedno sa još ova četiri sindikata u Narodnu skupštinu uputiti interpelaciju gde će onda morati svaki poslanik da se izjasni da li radnici u organima uprave, da li naši policajci, da li naši ljekari, naše medicinske sestre, naši učitelji, naši nastavnici, naši demineri i svi oni koji imaju regulisane plate zakonom platama imaju pravo na topli obrok i regres ili su oni građani drugog reda i da oni nemaju pravo na to. Vjerujem da će biti jako teško poslanicima da se odluče i da glasaju o tom pitanju iz prostog razloga jer mi imamo dosta poslanika koji primaju po dve budžetske plate. Moramo da znamo da poslanici primaju platu, primaju topli obrok, primaju regres, primaju naknadu za odvojeni život, imaju mnogo privilegija koje finansiraju građane Republike Srpske, a svojim zakonom uređuju pitanja da 54.117 radnika nema to pravo. Ponavljam, ukoliko do 29. aprila ne dobijemo nove zakone u kojima će biti jasno iskazana naknada za topli obrok i regres, ovih pet sindikata će u Narodnu skupštinu uputiti interpelaciju o ovom pitanju. Evo, sad ću zamoliti i ostale kolege da se obrate.